Podijeljeni u tri grupe, u tri odvojene učionice, takmičari iz Prnjavora, Dervente i Broda prvo su polagali testove, a potom je uslijedio poligon. Vozila sam i poligon i uradila testove, prošla sam oboje s nulom. Je li bilo teško? Pa nije bilo teško, bilo je lagano. Koliko dugo si vježbala ovo? Pa ja sam ovo vježbala jedno 2 godine. Je li ti teže položiti test ili poligon? Test, zato što poligon nuliram. A šta je problem s testom? Pa većinom teorija je malo teža, uvijek. Takmičenje iz saobraćajne kulture održava se svake godine, organizuje ga Automoto Savez Republike Srpske. Ove godine domaćin za tri opštine bilo je Automoto društvo u Brodu za djecu rođenu 2005., 6. ili 7. godine. U novom regionalnom takmičenju učestvuju regije Prnjavora, Dervente i Broda, odnosno prijavljeno je 16 ekipa, ja mislim negdje 10 škola sa tih regija. Cilj ove edukacije jeste da djeca što više spoznaju ovu materiju, pošto su i sami direktno uključeni u kretanje po kolovozu, a ujedno i da nauče, jer to će po nekim pojedincima možda biti i buduće zanimanje. Testiranje i poligon obavljeni su u osnovnoj školi Sveti Sava Brod, koja je inače dobila projekat Savjeta za bezbjednost saobraćaja koji se odnosi na stvaranje saobraćajne kulture kod djece predškolskog i nižeg školskog uzrasta. Zahvaljujući tome dobit će saobraćajnu signalizaciju koja će pomoći u obuci djece. Prije svega mi smo ovako ponosni što smo domaćini jednog masovnog i uspješnog takmičenja, a i imamo opravdanje da budemo domaćini jer imamo i dobre rezultate koji niz godina naša saobraćajna sekcija postiže. Inače, na ove kvalifikacione ispite u Republici Srpskoj prijavilo se 218 ekipa i 195 osnovnih škola. Finalno saobraćajno obrazovno takmičenje djece u saobraćaju 2017 biće održano 1. i 2. juna ove godine u Banji Vrućici kod Teslića.